Prošlost ovog regiona nema granicu. S juga stiže namera za povratak sve do Balkanskih ratova. Na pitanje ima li u Tiranskoj platformi pravnog osnova da se Srbija tuži za navodni genocid nad Albancima između 12. i 56. stručnjaci za međunarodno pravo kažu da se može odgovoriti i ovim pitanjem. A šta mislite zašto nije bilo tužbe za genocid u logoru Jasenovac? Zato što se Jasenovac dogodio pre nego što je usvojena konvencija o genocidu. Prema tome, ne može se nikome suditi za genocid, niti tužiti za genocid, za događaje koji su događaji pre stupanja na snagu konvencije. A koliko se sad sećam, to je 50. godine, ali sasvim sigurno nakon Drugog svjetskog rata. Tako da ovo je pravno prilično besmisleno. Sa istorijske tačke gledišta, formulacija da je genocida bilo i da ga je počinila Srbija je netačna. Istoričari objašnjavaju da je dovoljno prelistati udžbenik za 8. razred osnovne škole. Hronološki gledano, od tih 44 godine koliko su navodno zlostavljani Albanci u Makedoniji, samo je godinu i po dana bila srpska država. Kakav je to narod žrtva genocida čiji se broj uveličao nekoliko puta u periodu nad kojim se navodno vršio genocid? Najuticajnija albanska partija u Makedoniji DUJ saopštila je da je lider SDMS-a Zoran Zaev, potencijalni premijer, pristao da podrži tužbu protiv Srbije. Komentatori ocenjuju da je priča o genocidu varnica i za eksplozivno stanje u Makedoniji, ali i za čitav region. Ja mislim da je to jedan marketinški potez od strane albanskih stranaka. Ne valje u tome što ta platforma koja je napravljena u Tirani ima šanse da postane državni projekat. 10 skeleta za sada neidentifikovanih osoba pronađeno je u oktobru prošle godine u dvorištu kuće Ali Ahmetija, lidera DUJ. Pretpostavlja se da su ti skeleti sahranjeni tu u 1913. A albanski političari tvrde da su dokaz genocida.